predsjedništvo Narodne stranke Radom za boljitak je donijelo odluku da predloži svim parlamentarnim strankama u Federaciji Bosne i Hercegovine da izlaz iz ove situacije bude formiranje vlade narodnog jedinstva u kojoj bi učestvovale sve parlamentarne stranke koje to žele. Vlada bi trebala imati osnovni cilj popravljanje ekonomskog položaja naših građana i put naše domovine ka evropskim i NATO integracijama. Realizacija ovih mjera i rad vlade u naredne godine bi, pored svih pozitivnih efekata koje bi donijela, imao za rezultat da imamo 100.000 novih radnih mjesta, što je vrlo važno za naše mlade ljude jer će dobiti ovdje posao, a isto tako važno i za naše fondove koji će od tih plaća imati pozitivne efekte.